Poštovani gledaoci, dobroveče na programu Radio Televizije Stara Pozova, sledi pregled vesti. Mandatarka Ana Brnabić odbacila je danas ocenu predsednika Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenada Čanka da u svom ekspozeu nije pomenula Vojvodinu, navodeći da je veoma mnogo prostora i novca pripalo Vojvodini. Brnabićeva je u parlamentu rekla da je u samom programu vlade i u njenom ekspozeu više puta pomenula Vojvodinu, a dokaz za to su, kako je rekla, važni kapitalni projekti o kojima je govorila i pisala. Jedan od njih je Klinički centar Vojvodine u koji se ulaže 32,6 miliona evra, a 11 od 14 kapitalnih sistema za navodnjavanje je u Vojvodini, dok su samo tri u centralnoj Srbiji, rekla je Brnabićeva. Govoreći o infrastrukturnim projektima u Vojvodini, pomenula je i Žeželjev most, Fruškogorski koridor, naučno-tehnološki park u Novom Sadu. Srbija ne želi da bude član ni jednog vojnog saveza, izjavio je vršilac dužnosti premijera i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, otvarajući konferenciju u okviru inicijative Beogradski strateški dijalog na temu Nova međunarodna realnost, izazovi i perspektive, istakavši da se pogrešno smatra da Srbija neguje politiku vojne neutralnosti da ne bi bila članica NATO. Ministar je pozvao na, kako je rekao, spuštanje lopte u regionu. Neka svaka zemlja samostalno odlučuje o svojoj budućnosti kada je u pitanju politika prema NATO. Sigurno je da ćemo reagovati na sve što bude pretnja Srbiji, a tih pretnji sada nema, rekao je Dačić. Ministar Dačić je poručio da za Srbiju i region poseban izazov predstavlja politika proširenja Evropske unije i posledice i neizvesnosti koje to donosi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa generalnim sekretarom Svetske turističke organizacije Talebom Rifajem, sa kojim je razgovarao o turističkim potencijalima i promociji Srbije kao turističke destinacije. Vučić je istakao da je broj stranih turista u poslednjih godinu dana porastao za 20% i da je to nova šansa za promociju Srbije kao nove destinacije. Generalni sekretar Svetske turističke organizacije istakao je da je turizam budućnost Srbije. Leto je period kada su zalihe krvi nedovoljne i u tom cilju tokom letnih meseci dobrodošli su akcije dobrovoljnog davanja krvi. 15. po redu akcija dobrovoljnog davanja krvi realizovana je na platovu ispred opštine Stara Pazova zahvaljujući Staropazovačkom crvenom krstu i Institutu za transfuziju krvi Srbije. U ovoj akciji krv je dalo oko 50 davalaca, a kako kažu u Crvenom krstu Stara Pazova, do kraja ove godine planirano je još 15 akcija dobrovoljnih davanja krvi. U poslednje tri godine u vrtićima Radost i Poletarac nije bilo listi čekanja. Ove godine oko 60 dece i pored upućenih žalbi roditelja našlo se ispod crte u ova dva vrtića u Staropazovačkoj opštini. U vrtiću Radost do kraja juna upisano je blizu 200 dece, dok je u preškolskoj ustanovi Poletarac za sada upisano preko 400 mališana. Od septembra ove godine u pomenutim vrtićima boraviće preko 2600 mališana sa teritorije opštine Stara Pazova. Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova organizovalo je danas prvu dečju likovnu koloniju Park lepih želja. Slikari iz ovog udruženja družili su se i slikali u Pazovačkom parku zajedno sa decom osnovnih škola Pinki i Aranicki, škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, decom iz hraniteljskih porodica i društva za afirmaciju invalida Feniks. Ovu koloniju je Pazovačko udruženje slikara ostvarilo zahvaljujući pomoći opštine Stara Pazova. Nastali radovi bit će izloženi na godišnjoj izložbi udruženja krajem godine. U Starim Banovcima je juče otvoren tradicionalni vidovdanski šahovski turnir koji je okupio preko 60 igrača iz Srbije, Moldavije, Bosne i Hercegovine, Bugarske i Nemačke. Turnir je otvorio Goran Jović, predsednik Skupštine opštine Stara Pazova, koji je svim takmičarima poželeo uspeh na takmičenju koje će trajati do 5. jula. Učesnicima se obratila i Rada Žugić, koja je pre 20 godina bila osnivač i prvi predsednik šah kluba Banovci Dunav, koji je organizator ovog turnira. Igra se švajcarski sistem, 7 kola, sve partije se igraju u prostorijama osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima.
Sinoptičari za sutra najavljuju i ujedno upozoravaju na veoma visoke temperature. Nakon jutarnjih 18 tokom dana 35 stepeni. Osveženje sa pljuskovima možemo da očekujemo za vikend. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijetno večer.